Schmitz Cargo Bull u Bosni i Hercegovini ove godine slavi 10 godina postojanja, odnosno svoj 10. rođendan. Stoga su i napravili razne zabave u nekim bosansko-hercegovačkim gradovima, a posljednja zabava desila se u Banja Luci, gdje je bila i naša kamera. Nakon rođendanskih zabava u Sarajevu, Vitezu, Širokom Brijegu, Cazinu i Tešnju, organizovanih povodom 10 godina poslovanja preduzeća Schmitz Cargo Bull d.o.o. u BiH, mnogobrojni partneri ovog renomiranog njemačkog proizvođača priključnih vozila okupili su se i 18. septembra u Banja Luci da proslave ovaj važan jubilej. U ugodnom ambijentu restorana Aquana u Banja Luci predstavnici Schmitz Cargo Bull d.o.o. ugostili su svoje partnere sa banjalučke regije i njene bliže okoline. Ovom prilikom prisutni su upoznati sa dosadašnjim prodajnim rezultatima Schmitz Cargo Bulla, kako na BH tržištu, tako i u svijetu. Predstavljeni su im svi važni proizvodni pogoni koji ovaj njemački proizvođač danas ima širom matične zemlje, ali i u inostranstvu. Povod večerašnjeg okupljanja u Banja Luci i druženja sa našim komitentima i poslovnim partnerima je kao i svim ovim ostalim gradovima gdje smo ranije organizovali zabave 10 godina od osnivanja kompanije, ćerka kompanije Schmitz Cargo Bull AG iz Njemačke. Večeras, kao i svim ostalim gradovima, odziv je odličan. Ono što još možemo istaknuti i što nas izdvaja u odnosu na konkurenciju je da smo svih ovih 10 godina bili prvi na tržištu, što vjerujem da je potvrda povjerenja naših kupaca u naše proizvode. Baš kao i na prethodno održanim zabavama, komitenti preduzeća Cargo Bull Schmitz iskazali su zadovoljstvo proizvodima koje koriste. Imamo jako bogat vozni park vozila, teška vozila, građevinske mašine, a iz oblasti prikolica i poluprikolica sa Schmitzom smo u dugogodišnjoj saradnji. Mislim da je prva veća količina kupljena 2008. godine. Tada smo kupili oko 40-ak što kipa, što poluprikolica. Bio sam u Goti, stekli smo stvarno utisak da je to firma sa kojom vrijedi se udružiti i od tada saradnja dobro napreduje. Ono što je još specifično što ovih naših zabava je da nismo organizovali jednu zabavu, cijenijeći da naši komitetni poslovni partneri, nažalost, imaju sve manje vremena, zato smo došli direktno na ovih 8 lokacija. 8 lokacija da što više budemo domaćini u ovom slučaju i organizujemo što više druženja zajedno sa našim komitentima. U svemu tome, čitav ovaj naš projekat su podržan od strane naših partnera, a to su VB Leasing, Euroherc i Petrov. Nakon Banja Luke, Schmitz Cargo Bull d.o.o. će 10 godina svog poslovanja u BiH obilježiti prigodnim druženjima sa partnerima iz Bijeljine i Tuzle.